Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Komercijalni ugovor za izgradnju novog autoputa u Srbiji od Preljine do Požege na koridoru 11, vredan 450 miliona evra, potpisan je danas u Budimpešti na samitu Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope. Taj autoput u dužini od 30,9 km ima veliki značaj za povezivanje Srbije i regiona, jer predstavlja nastavak koridora 11 ka granici sa Crnom Gorom, ali je i deo budućeg autoputa Beograd-Sarajevo, pošto od Požege preostaje da se izgradi još oko 60 km do granice sa Bosnom i Hercegovinom. Skoro trećinu trase na budućem autoputu od Preljine do Požege činiće mostovi i tuneli. U Srbiji je 2016. godine na koridoru 11 pušten u saobraćaj autoput Ljig-Preljina u dužini od 40 km, a uskoro bi trebalo da bude završen i ceo potez od Obrenovca do Preljine u dužini od 102 km. Na toj trasi se su deonica Ub-Lajkovac, koju su ranije izgradili domaći izvođači, a Kinezi sa domaćim podizvođačima su pri kraju gradnje dve deonice, Obrenovac-Ub i Lajkovac-Ljig. Kinezi grade i autoput od Surčina do Obrenovca, koji će biti završen 2019. godine. Planirana je i gradnja od Požege do Boljara na granici sa Crnom Gorom. Radovi na modernizaciji i rekonstrukciji železničke pruge Beograd-Budimpešta na deonici od Beograda do Stare Pazove počeće sutra. Projekat modernizacije pruge Beograd-Budimpešta prvi je prekogranični u okviru saradnje Kine i zemalja centralne i istočne Evrope, koji zajednički realizuju Srbija, Mađarska i Kina. Ukupna vrednost radova u Srbiji je oko 2 milijarde dolara. Na delu pruge Beograd-Centar Stara Pazova biće kompletno rekonstruisana i modernizowana građevinska i elektrotehnička infrastruktura, da bi vozovi od Beograda do Batajnice mogli da idu brzinom do 120 km na sat, a od Batajnice do Stare Pazove i do 200 km na sat. Na deonici od Beograda do Stare Pazove, dužine 34,5 km, radove će izvoditi dve kineske kompanije, a vrednost ugovora je 350,1 milion dolara. U cilju potpunog opremanja putne infrastrukture, rukovodstvo opštine Stara Pazova vredno radi na realizaciji značajnih infrastrukturnih projekata. Pored izgradnje novopazovačke petlje na autoputu E75, među bitnijim infrastrukturnim investicijama su izgradnja dve kružne raskrsnice na pomenutom putnom pravcu. Polovinom juna ove godine započeli su radovi na izgradnji kružnog toka na uglu ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića. U avgustu su privremeno obustavljeni kako bi se izašlo u susret pojedinim građanima koji su izrazili nezadovoljstvo. Jedna od njih, kružna raskrsnica Banovačke ulice i početka kraka za izlaz na autoput E75 u pravcu Beograda, je završena, dok radovi na izgradnji druge raskrsnice, koja se nalazi na izlazu iz Stare Pazove prema Starim Banovcima, i dalje traju, zbog izmene projektne dokumentacije, nakon koje su iznova dobijene dozvole za nastavak izvođenja radova. Radovi na izgradnji pomenute raskrsnice privode se kraju i prema rečima nadležnih završetak istih očekuje se za 20-ak dana, pa će tako još jedan kružni tok na teritoriji opštine svetlost dana ugledati krajem jeseni. Zbog elektromontažnih radova koje je Elektrodistribucija Stara Pazova najavila za sutra, u Belegišu od 8.30 do 14 časova bez struje će ostati kompletno naselje. Juče je posle kratke ali teške bolesti u Staroj Pazovi preminuo Branko Rakočević, profesor književnosti srpskog i ruskog jezika, dugogodišnji direktor Staropazovačke gimnazije. Branko Rakočević je rođen u Kolašinu 1939. godine, završio je studije književnosti na Filološkom fakultetu u Beogradu, a potom se zaposlio kao profesor u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki, gde je kasnije obavljao i dužnost direktora nekoliko mandata. Iz vojačke škole odlazi najpre na dužnost prosvetnog inspektora, potom načelnika društvenih djelatnosti u opštini Stara Pazova. U ratnom haosu 90. godina bio je prvi čovek u sektoru za brigu o izbjeglicama iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a potom do penzije direktor gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi. Branko Rakočević je dao značajan doprinos kulturnom životu ove sredine. Sahrana njegovih posmrtnih ostataka obavljena je u Staroj Pazovi danas u 14 časova na mesnom groblju.
Šahistkinje šah kluba Banovci Dunav ostvarile su veliki uspeh pošto su na prvenstvo druge lige u Novom Sadu osvojile prvo mesto i izborile plasman u prvu ligu Srbije. Novobanovčanke su osvojile 13 bodova u 5 kola uz 4 pobede i jedan nerešen rezultat i to u poslednjem kolu protiv ekipe Dame iz Novog Sada. Ovaj istorijski uspeh ostvarila je ekipa u sastavu Marija Stanković i Jasna Jana Šakotić. Ekipa mladinca iz Domi Banovaca je osvojila 6. mesto sa 7 bodova. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Spartak i Subotice sa 3-1 u setovima u 7. kolu Superlige. Bila je to 6. pobeda ekipe iz Stare Pazove od početka prvenstva koja im je donela deobu prvog mesta na tabeli sa vizurom. Utakmica je odigrana u hali u ulici Branka Radičevića pred više od 300 gledalaca. A u 7. kolu Superlige odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove poraženi su od Spartaka u ligu sa 3-2. Odbojkašice Omladince izgubile su u Novim Balancima u 7. kolu prve lige od ekipe Tak Kovo Zvezda Helios iz Gornjeg Milanovca sa 3-0. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca u 8. kolu Košarkaške lige Srbije poraženi su u Beogradu od ekipe OKK Beograd sa 95-84. Dunav je na 8 utakmica zabeležio 3 pobede i 5 poraza i sa 11 bodova je 12. na tabeli. Utakmice 9. kola Košarkaške lige Srbije na programu su već danas, a Dunav će svoj meč protiv Zlatibora iz Čajetine igrati 6. decembra u Staroj Pazovi. U poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske lige područje Vojvodina. U opštinskom derbiju u Starim Banovcima Dunav i Omladinac iz Novi Banovaca igrali su nerešeno 1:1. Radnički je u Novi Pazovi izgubio od ekipe OFK Odžaci sa 2:1. U 15. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Hajduk iz Čuruga sa 3:0. Sremac je u Vojki poražen od Borca iz Šajkaša sa 3:0, a Podunavac iz Belegiša izgubio od Hajduka u Beški sa 2:1. Jadan je u Golubincima u 15. golu Sremske lige savladao Slobodu iz Donjeg Tovarnika sa 2:0. Sutra nas očekuje pretežno hladno vreme, ujutru sa temperaturom ispod nule. Informacijom o vremenu završavamo vesti, ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Mi vam želimo prijatno večer.